Sistem za automatizovano vođenje stečajeva I elektronsko izveštavanje ERS, od engleskog naziva Electronic Reporting System, je sveobuhvatni informacioni sistem za vođenje stečajnog postupka, koji zamenjuje pojedinačne papirne I elektronske obrasce do sada korišćene za administraciju pojedinih njegovih delova. Namenjen je stečajnim upravnicima I u potpunosti razvijan u skladu sa pravnim okvirom I potrebama korisnika u Srbiji. Takođe, sistem sadrži I najbolje rešenja proistekle iz domaće međunarodne prakse. ERS će omogućiti standardizaciju u postupanju I ujednačavanje prakse stečajnih upravnika, automatizovati I time znatno olakšati I ubrzati vođenje samog postupka, kao I omogućiti da elektronsko izveštavanje postane obavezni način podnošenja izveštaja Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika kao regulatornom telu. Ako želimo da kontinuirano unapređujemo svaki segment našeg rada, onda je naša dužnost I obaveza da idemo, ako ne ispred, a ono u korak sa vremenom, a time I novim tehnologijama I informacionim sistemima. Uvođenjem sistema za automatizovano vođenje stečajnih predmeta I elektronsko izveštavanje činimo veliki korak napred u vođenju stečajnih predmeta u Srbiji. Pogledajmo ukratko kako ERS funkcioniše. Stečajni upravnici putem interneta unose podatke o imovini stečajnog dužnika, potraživanjima, finansijskim transakcijama I drugim svakodnevnim aktivnostima. Uporedo sa unošenjem podataka, sistem kontroliše I ukazuje na greške pri unosu. Pritiskom na dugme generišu se standardizovani obrasci, oglasi za prodaju, dopisi poveriocima I trgovinskim sudovima I slična dokumenta. Sistem automatski izračunava I popunjava odgovarajuće delove mesečnog izveštaja na osnovu evidentiranih aktivnosti I promjena u podacima tokom meseca. Tako dobijeni pojedinačni izveštaji elektronski se dostavljaju Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, gde se smeštaju u centralnu bazu podataka I kombinuju statističke izveštaje o stečajevima na nivou cele Srbije. U cilju što veće transparentnosti, najvažnije javne informacije, oglasi I ishodi prodaje imovine u stečaju automatski će biti objavljeni na javnom internet portalu Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. This enables the system to be more transparent, more clear, more effective, more efficient, a lot easier to use. It will be one of the most advanced systems you'll find in the region certainly and probably in all of Europe. ERS će zameniti manuelne poslovne procese, često prekucavanje podataka, dupliranje poslova koji vode većem opterećenju I uzrokuju mogućnost ljudske greške. Glomazan I birokratski sistem zavođenja dokumenata na papiru, ogromnu količinu vremena potrošenog na ispravljanje grešaka, pretragu podataka kroz dokumenta na papiru, kod kojih nisu mogući elektronski nadzor I statistička analiza. ERS će omogućiti transparentnost, razmjenu informacije između svih učesnika u postupku I javnosti, uštedu vremena, unošenje neophodnih podataka samo jednom, usklađenost, informacioni sistem u potpunosti u skladu sa najboljom stečajnom praksom, standardizaciju, generisanje jednoobraznih izveštaja I objava, automatizaciju, automatsko prenošenje I izračunavanje podataka kroz ceo sistem, kontrolu I tačnost, potvrđivanje podataka I otklanjanje grešaka u ranoj fazi postupka, efikasnost, neophodnu brzinu I kvalitet u obavljanju samog postupka. Sistem omogućava da svi izveštaji koje stečajni upravnici dostavljaju agenciji budu standardizovani I uporedivi, što olakšava njihovu kontrolu. Samo oni koji nisu vodili stečajne postupke pre uvođenja ERS-a neće moći da shvate koliki je značaj tog sistema. Uvođenjem ovog sistema vi dobijete jedno gotovo neverovatno funkcionalno oruđe u svojim rukama, pomoću koga možete dnevno voditi evidenciju o svim svojim aktivnostima, tako da se sve svodi na jedan sistematizovani I funkcionalni oblik rada koji u gotovo nezamislivoj meri može da olakša rad stečajnog upravnika. Samo korišćenje nekog sistema koji omogućava brži rad I bržu komunikaciju sa sudovima, sa stečajnim upravnicima, odnosno poverenicima, imaće veliku ulogu u smislu olakšavanja I ubrzavanja samog toka stečajnog postupka I nama će omogućiti, pretpostavljam, da na lakši, brži I efikasni način iskomuniciramo sve informacije koje su neophodne za samo sprovođenje postupka I na taj način skratimo postupak samog stečaja. Tek će se na velikim I kompleksnim predmetima pokazati čitav značaj. Kompleksni veliki stečajevi obično imaju veliki broj informacija, a to su informacije koje se glavnom tiču prijava potraživanja, imovine, parnica koje se vode I ono što će ERS omogućiti to je
inkorporiranje svih tih informacija u taj jedan sistem i lakši pristup svim tim informacijama kad god to zatreba stečajnom upravniku. I s te strane ja očekujem da će ERS zaista poboljšati efikasnost i preglednost informacija koje ima stečajni upravnik kada se susretne sa tim velikim predmetima. Čitav sistem je osmišljen tako da ne možete napraviti grešku idući kroz sve opcije koje vam sistem daje. U periodu od maja do jula 2009. godine, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika uz podršku USAID-ovog programa BES organizovala i održala obuku za preko 400 stečajnih upravnika i njihovih asistenata, uključujući rukovodioce projekata Centra za sprovođenje stečajnih postupaka Agencije za privatizaciju. Treninzi su se odvijali paralelno u dve učionice u Beogradu i dve mobilne učionice po gradovima u Srbiji. Uz konstantnu podršku stručnjaka iz Agencije za licenciranje stečajnih upravnika i projekta BES, obuku su sproveli licencirani stečajni upravnici koji su prethodno završili kurs za instruktore ERS-a. Ovaj projekat je nastao u izvanrednoj saradnji USAID BES projekta uz njihovu konsultantsku kuću Buz Alen Hamilton i Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, kao i svih ključnih institucija koje se bave stečajem u Srbiji. We're grateful to USAID and the cooperation of the Serbian government to be able to make this project a reality. Ovo je jedan važan korak u pravcu stvaranja kvalitetnog i efikasnog zakonskog okvira za funkcionisanje stečajnog sistema i profesiju licenciranog stečajnog upravnika u Srbiji.